Nacrt drugog rebalansa budžeta za 2013. godinu iznosi 6.545.000 konvertibilnih maraka i povećan je za 1.500.000 u odnosu na prvi rebalans budžeta opštine, koji je usvojen početkom mjeseca novembra. Povećanje budžeta planirano je na osnovu kreditnog zaduženja opštine od 2 miliona konvertibilnih maraka, za koje je tenderska procedura u toku. Predviđeno je da se 1,5 milijuna iskoristi u ovoj godini za vraćanje dugova i deficita iz prethodnog perioda, a dio za investiranje. Upravo zbog toga mi se nadamo da će ovaj postupak biti okončan, da ćemo izabrati banku i da ćemo u momentu usvajanja prijedloga drugog rebalansa imati obezbeđena ova kreditna sredstva i upravo zbog toga ovaj drugi rebalans. Također moram da kažem da smo u jednom dijelu izvršili smanjenje odnosno na prvi rebalans, ne baš neznatno, kažem nekih 70.000 i to smanjenje uglavnom se odnosi na smanjenje po sudskim presudama. Uspjeli smo da postignemo dogovor sa onim koji su imali sudske presude protiv nas da to izmirimo u narednom periodu, a preraspodjelu sredstava smo izvršili na neke druge stavke. Tako da najvećim dijelom ovaj drugi rebalans je vršen zbog očekivanog priliva od kredita od 1,5 milijuna maraka i naravno manjim dijelom zbog ove preraspodjele sredstava. Odbornice Srpske demokratske stranke na sjednici su iznijeli više primjedbi na nacrt drugog rebalansa. Načelniku se zamjera da nije ništa uradio na povećanju neporeskih prihoda, a da su u rashodima povećana isključivo sredstva za plate zbog prijema novih radnika. U opoziciji smatraju da se naslijeđeni deficit mogao pokriti naplatom dugovanja prema opštini. Ova vlast ništa nije uradila da podigne prihode tamo gdje ona direktno utiče, a to su neporeski prihodi, znači naplata starih potraživanja koji ima blizu 4,5 milijuna. Znači, jer je na sceni jedno ponašanje meni nejasno vladajućoj koaliciji, gdje ljudi koji su dužni stotine, 200.000 maraka za preuzeto zemljište, nenaplaćenu rentu, uređenje, do sada nisu utuženi i ta sredstva nisu stigla u budžet opštine. Načelnik opštine Ljubiša Ćosić istakao je da je nemoguće pokriti deficit nenaplaćenim sredstvima, jer opština ima dug prema više od 100 dobavljača, a opterećena je i tužbama. Ipak, kredit neće biti korišten samo za dugove, dio će se investirati u kapitalna ulaganja. Kreditna sredstva, već sam vam rekao, dobrim dijelom nekom iznosu između 800 i 900 hiljada maraka će se utrošiti za vraćanje starih dugova što po izgubljenim presudama, što po osnovu obaveza prema određenim dobavljačima, što po osnovu dugova za stare odbornike, imamo i nekih neizmirenih obaveza za poreze i doprinose iz prošle godine, tako da jednostavno nismo u mogućnosti za iz tekućeg priliva obezbijedimo dovoljno viška sredstava da bi izmirili stare obaveze. Jedina mogućnost je bio kredit, drugi dio sredstava će biti iskorišten za dio kapitalnih projekata koji će na području opštine Istočno Novo Sarajevo realizovati u idućoj godini i jedan dio sredstava što naših što kreditnih se odnosi na izgradnju proširenja doma zdravlja opštine Istočno Novo Sarajevo, na gradnju gradskog parka. I nakon usvajanja ovog nacrta, odnosno prije samog prijedloga drugog rebalansa, Skupština opštine će doći do plana kapitalnih ulaganja koji će utvrditi raspored ostatka sredstava. Nacrt budžeta za narednu godinu iznosi 5.580.000 konvertibilnih maraka, a planirano je da 500.000 od kredita u potpunosti bude uloženo u kapitalna ulaganja o kojima će se izjasniti Skupština. Novina u budžetu su sredstva za pronatalitetnu politiku u iznosu od 25.000 konvertibilnih maraka, a koja će biti definisana posebnim dokumentom početkom sljedeće godine. Načelnik opštine istakao je da je budžet manji u odnosu na prethodni zbog smanjenja poreskih prihoda prvenstveno od PDV-a. Opština je alarmantno ugrožena po ovom osnovu, jer je 2012. po osnovu PDV-a imala priliv 1.873.000 konvertibilnih maraka, u ovoj godini je nešto manji od 1.400.000, a u narednoj, prema preporukama Ministarstva financija, bit će oko 1.200.000. Ja ću stvarno kao načelnik u narednom periodu, i do sada sam to radio, zaista tražiti pomoć prije svega od nadležnog ministarstva Republike Srpske, tražiti razgovore sa predsjednicom Vlade Republike Srpske, jer nije isto kada jednoj lokalnoj zajednici uzmete sa 1.900.000, uzmete 700.000 pa to padne na 1.200.000, kao kad neka lokalna zajednica ima 3,5 milijuna pa im uzmete 500, oni dalje imaju 3. Nama ovaj gubitak sredstava od PDV-a ugrožava osnovno funkcionisanje i to je zaista činjenica, ja ne bježim od toga,
a posljedica svega ovoga jeste odluka o utvrđivanju koeficijenata za raspodjelu sredstava od PDV-a iz 2009. godine, koja je kao takva donesena i traje do 2016. godine. Po njoj koeficijent za raspodjelu sredstava od PDV-a za opštinu Istočno Novo Sarajevo je manji iz godine u godinu sve do 2016. Ako uzmemo situaciju da grant za sve opštine, odnosno raspodjela sredstava od PDV-a za sve opštine također pada, znači nama sredstva padaju po dvostrukom osnovu, po osnovu umanjenja koeficijenta i po osnovu ukupno raspoređenih sredstava na opštinu od PDV-a. Meni je to kao načelnik zaista zabrinjavajuće i ja se bojim ukoliko sa Vladom Republike Srpske i Ministarstvom financija ne postigne neki dogovor, u idućoj godini će naše osnovno funkcionisanje biti ugroženo. Kad kažem osnovno funkcionisanje, ne mislim na plate samo zaposlenih, mislim na izvršavanje nekih osnovnih obaveza kao što su obaveze za održavanje javnih površina, obaveze za centar za socijalni rad, obaveze za nevladine organizacije, obaveze za sportske klubove. Napominjem da najviše sredstava, opština smo kao najviše sredstava izdvaja za sport na području grada Istočno Sarajevo. I mene, bez obzira na to što mi činimo poziciju, mene ova situacija zabrinjava, vidjet ćemo 2014. i kako će se nastaviti. Javne rasprave o nacrtu drugog rebalansa budžeta za 2013. i nacrta budžeta za 2014. godinu bit će održane u decembru, nakon čega će se u formi prijedloga naći na narednoj skupštini. Na 12. redovnoj sjednici usvojen je prijedlog odluke o usvajanju godišnjeg plana utroška namjenskih sredstava od naknada po osnovu prodaje drvnih sortimenata u 2013. godini, te informacije o stanju u malim i srednjim preduzećima i stanju javnog gradskog prevoza.